Predavanje u okviru obeležavanja dana vozača bazirano je na upoznavanju učesnika, ali i javnosti sa istorijatom Saveza vozača, to jest nastankom strukovnih udruženja Saveza vozača. Na teritoriji Vojvodine ima 14 registrovanih udruženja, a plan je da se u narednom periodu ovaj broj uveća. Svi naši projekti, programi i aktivnosti usmereni su ka tome da pre svega povećamo bezbednost u saobraćaju kroz kampanje, da vidimo kako i na koji način možemo da alarmiramo lokalne nadležne institucije o eventualnoj šteti na kolovozu, o šteti na saobraćajnim znacima, ukupnim uslovima u saobraćaju, da na takav način utičemo da se sve to dovede u dobro stanje. Prioritet Saveza vozača za naredni period je bavljanje problematikom profesionalnih vozača, jer kao i u mnogim profesijama primećen je velik odliv profesionalnih vozača u inostranstvu. Mi imamo program za ovu godinu koji između ostalog i predviđa edukacije. Evo recimo besplatne kurseve engleskog jezika za taksiste u gradu Novom Sadu, jer znate da je Novi Sad proglašen za grad kulture za 2021. godinu. Da isto tako vršimo edukaciju o turističkim potencijalima grada. To je ono što se tiče nekog lokalnog delovanja. Naravno, to su konstantna edukacija o bezbednosti u saobraćaju. Ideja je da ove godine u sistemima koji broj veliki broj vozača ponovno vršimo teorijsko testiranje što redovnih i što profesionalnih vozača i da na taj način ponovno podignemo kvalitet znanja i utičemo na bezbednost u saobraćaju. Plan Saveza vozača je da se broj saveza u opštinama i gradovima Vojvodina uveća, zatim da se proširi na Srbiju, a potom i na ceo Balkan. Zanimljivost koja je planirana za blisku budućnost jeste da se otvori gradski muzej saobraćaja, kažu u Savezu, što bi bio njihov doprinos organizaciji Grad Novi Sad, Grad kulture 2021. Kroz svoju dugu istoriju od osnivanja 1922. godine Savez vozača je imao zaista uspehe. Došlo je do toga da su uspjeli da zaštite prava vozača, da osnuju sindikate koji su se bavili zaštitom vozača, uveli su beneficirani radni staž. Nakon raspada Jugoslavije i svih tih problema koji su se dešavali krajem prošlog veka, zatišje je bilo i na ovom segmentu. Pre godinu i po dana Savez vozača je ponovo počeo da radi i u planu je poboljšanje putne infrastrukture i svega onoga što je vezano za vozače i automehaničare. Za vesti iz Novog Sada, Verica Marinčić.